E, a za prvo mesto, Tara I Sanja. Evo, izvolite, sljedeći put kad se uparite, možda nosite ovo. Dobro, to će biti veoma brzo. Evo, izvoli. Čekaj. Gotovo. I na mesti medalje kako treba. Evo ti ova znojnica, to ćemo da izvadimo. I dva fatka paketića za vas. Da uživate u pobedi. I ja bi jednu slikicu s vama zajedno. Može. Mi ćemo napolju se slikamo, a? Kako god, ja bi napolju, eto, ajde jedna slika ovdje. Idemo se napolju. Može napolju, ajmo. Može.